Na današnjem sastanku analize funkcionisanja sistema 48, jednom od brojnih inovacija efikasnog upravljanja u lokalnoj zajednici, predsedavao je odlazeći predsednik opštine Goran Ješić i lider mnogih za zemlju Srbiju avangardnih poteza koji zadaju više standarde u ovom poslu što se pojednostavljeno zove politika. Tako je i ova analiza rada opštinskog javnog sektora ostala kao ogledni primjerak fokusiranja na one probleme koji najviše i najšire se tiču žitelja opštine. U detaljnom izveštaju javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, to je još uvijek aktuelna tema smanjenja potrošnje vode da bi se obezbedile dovoljne rezerve za optimalan pritisak, a putem noćnih restrikcija od 1 do 5 časova. A što je već dalo dobar rezultat, kako za građane, tako i za velike industrijske potrošače, odnosno da kokte u limenci ovih toplih dana ne fali na tržištu. Zato će se restrikcije skratiti od 2 do 4, kako bi ranoranioci već u 5 mogli da se obriju za posao. Naravno da je u brojnim delatnostima Direkcije za izgradnju opštine najvažnija stavka prodaja parcela u radnim zonama, jer to znači da u budžet opštine stiže sveži kapital, a za narod nova šansa za zaposlenje. Ipak, ovog puta glavna priča se vodila o javnom međugradskom i gradskom prevozu. Odnosno, analizirani su efekti eventualnog povećanja cena za 20%, a u skladu sa rastom cena goriva i kursa evra. Eventualne nove cene, više za petinu, znatno bi se odrazile na nivo opštinskih subvencija, a te pare mogle bi da se usmjere ka novim razvojnim projektima. Pored ovih javnih preduzeća, izveštaj o radu pretekle 2 sedmice dostavio je i Dom zdravlja.